U zasadima se kruškina buva svake godine pojavljuje u različitom intenzitetu. Na njenu pojavu utiču mnogi faktori, među kojima i pretereno đubrenje azotom, bujno zasada, gustina sklopa, osetljivo sorti, jačina rezidve, navodnjavanje, uništavanje korova, uništavanje prirodnih neprijatelja i brzo prilagođavanje pesticidima. Kruškinu buvu praktično favorizuje čovjek u cilju da ostvari što veći profit. U takvim uslovima proizvodnje povećava se reproduktivnost kruškine buve, koja više proizvodi i mednu rosu. Toliko se odomaćila da ni klimatske promjene nemaju bitan uticaj kada ćemo je imati. Čini mi se u zadnjih godina, koliko pratimo već kruškinu buvu, mislim da više vremenski uslovi njoj ne igraju apsolutno nikakvu ulogu. Obzirom na to da tokom godine uvek u nekom periodu mogu da se poklope uslovi gde će da napravi, da kažem, ozbiljni problem, odnosno da stvori mednu rosu. Ovo je sad trenutno, znači, druga letnja generacija i vidim da će vremenski uslovi u naredna 5 do 6 dana da budu povoljni, da te temperature se dnevne povećaju i verujem da će tada i da krene intenzivnije i piljenje. I naravno tada treba voditi računa o sprovođenju zaštite. Na našem području pronađene su 3 vrste kruškine buve, ali je ekonomski najznačajnija štetočina u intenzivnoj proizvodnji kruške obična kruškina buva. Ima 4 do 5 generacija godišnje i veliki potencijal razmnožavanja. Štete nanose larve sisajući sokove na mladom lišću, u mladarima, pupoljcima i plodovima, usled čega može doći do žutila i uvijanja listova, opadanja cvetnih lisnih pupoljaka i mladih plodova. Larve kruškine buve prave indirektne štete jer se na izlučenu medonosnu rosu naseljava gljiva čađavica, usled čega lišće i plodovi postaju crni. Realno štete mogu biti pogubne. Onaj ko nije odradio prvi tretman ulazi u drugi, treći, više generacije prisutno. Koliko osim ploda može kruškina buva da ošteti voćnjak, stablo, kompletnu proizvodnju i za naredne godine? Može ozbiljno. Mislim, obzirom da formira mednu rosu i pravi, da kažem, povoljne uslove za prodiranje drugih patogena koje napadaju krušku. Tako da ona u kombinaciji sa tim patogenima može ozbiljno da ošteti stablo. Sad, da kažem, postoje primarna, znači, zaštita kruške je trenutno bazirana isključivo na kruškinu buvu. Čini mi se, naravno, i na erviniju. Mislim, ervinija je nešto što je stalno prisutno, ali ostale bolesti tipa čađave, pegavosti lista kod kruške i slično, mislim da nemaju toliku ekonomsku moć da ugroze kvalitet ploda. Naravno, ukoliko se nekim osnovnim i redovnim putem suzbijaju. A kruškina buva je, mislim, prvi, generalno jedini problem koji kod kruške može napraviti ozbiljnije štete. Kruškina buva prezimljava u odraslom stanju u pukotinama kore ili drugim pogodnim skrovištima. Vizuelnim pregledom zasada kruške uočeno je značajno prisustvo imaga obične kruškine buve. Pogodni su uslovi za razvoj, pa treba preduzeti odgovarajuće mere suzbijanja ove štetočine. Ukoliko nismo usporili ili suzbili prvu generaciju, sada imamo znatno teži problem. Naime, u kasnijoj fazi od maja do avgusta prirodni neprijatelj ove štetočine mogu u značajnoj meri da redukuju njen broj. Stalni pregled ipak je najjači prijatelj u daljim radnjama. Što se tiče konkretno kruškine buve, ona je jako bitan njen monitoring. Ukoliko se napamet, praćenje, baš tako, ukoliko se rade napamet preparati, vi tu ne možete da postignete neki rezultat. Ali postoji tačan vreme, odnosno vreme primjene preparata u određenoj fazi, znači kada krene piljenje larvi, kada su u tim nekim mladim stadijumima od L1 do L3, tada se one najlakše suzbijaju, a kada već prelaze u neke starije forme, L4, L5, tada je dosta teže njihovo suzbijanje i naravno što se tiče imaga, imago se suzbija bilo kojim insekticidom, ali time se samo kontroliše njena brojnost, odnosno poleganje jaja. Tretmani, kada, koliko, vezano? Zavisno od njenog razvoja. Znači, sve zavisi od tog monitoringa, kada ona krene, kada je odgovaraju uslovi, znači nekad ide to i na 15 dana, neki put i na 7, sve zavisi od toga koliko je pustimo da se razvije. U ovom periodu neki insekticidi koji se koriste za suzbijanje kruškinog smotavca deluju na prirodne neprijatelje kruškine buve.
Međutim, ono što treba naglasiti, preventiva je zakon. Potrebno je zato suzbiti odrasle, prezimele insekte u jesen i proleće, pre opadanja lišća ili kretanja vegetacije radi smanjenja populacije u narednoj sezoni. Pre polaganja jaja koristiti neke od piretroida uz dodatak mineralnog ulja, jer ženke kruškine buve ne polažu jaja na urnu podlogu. Dakle, pamet i za narednu sezonu.